أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. Od velikih Allahovih azzawajal blagodati ljudima ovoga ummeta jeste to što je učinio njima sezone rada. Sezone u kojima mogu, znači, zaraditi posebno velike nagrade. Pored klasičnih, standardnih dijela koja prate čovjeka, jel tako, kroz njegov cijeli život, imaju, znači, posebna vremena koja je uzvišeni Allah azzawajal odlikovao, znači, na drugim vremenima, pa čovjek može tako zaraditi veliku nagradu i stići i prestići one koji su bili prije nas, a živjeli su po nekoliko stotina godina ili više od toga. Od tih velikih blagodati jeste mjesec Muharram, mjesec u kome se mi nalazimo. I ljudi su dužni, braću, da se pouče propisima i vrijednostima dijela. Vrijednostima dijela, o čemu su islamski učenjaci pisali posebno dijelo. Hafiz ibn Rajab al-Hanbali je napisao, učenik ibn Kajima, napisao je posebno dijelo koje je nazvao Lataiful Ma'arif, o vrijednosti, znači, svih mjeseci u godini i po dana koji ne ilaze i sve što se navodi u tom pogledu, napisao dijelo koje ima preko 600 stranica. Pa dužni smo da se poučimo tim propisima, jer čovjek kada se pouči zna kada će znači, uzeti veliku nagradu sa malim dijelima. I to je, znači, uloga naši sjela gdje sjedimo, gdje se družimo, uloga džamija, pa smo dužni ovaj hajr veliki što je u džamijama uzeti iz džamija i prebaciti ga u naše kuće. Jer ako ne budemo dobro iz džamija nosili u naše kuće, unosit ćemo u džamije šer i zlo iz naših kuća. Što mi činimo? Pa danas na namazu u džamiji možeš naslušati se pjevačica i pjevača raznoraznih. I muzika, i melodija, zapamtiti ih zbog učestalog ponavljanja. A možeš čovjeku kada ode u halu da obavi fiziološku potrebu čuti učenje ezana, pa i učenje Kur'ana. E to je taj šer koji mi iz naših kuća nosimo u džamije, unosimo ih u džamije. Zato što nismo dobro i bereket koji je u džamijama ponijelo naše kuće. Pa je dužno, znači, i nema, braćo, čovjeku veće obaveze, šerijatskom obavezniku, nema veće dužnosti i prioritetnije od toga da se pouči propisima i da zna, znači, kako će doći do Allahovog azzawajal zadovoljstva, jer nije isti onaj koji radi i zna zbog čega nešto radi i onaj kome nešto neko servirao i on radi onako naslijepo, ne zna, znači, pozadinu svega toga. Pa smo dužni da se poučimo vrijednostima, znači, tih kako smo ih nazvali, jeli, sezona u kojima čovjek može uzeti, jeli, posebnu nagradu. Uzvišeni Allah azzawajal spominje u Kur'anu mjesec Muharrem. Spominje ga onako općenito, bez nepoimenu, nego spominje, znači, ga u jednom paketu mjeseci koji se spominju, a to su sveti mjeseci. Pa kaže uzvišeni Allah azzawajal: inna iddata shuhuri inda Allahi isna ašara šahran fi kitabillahi jevme halaka samavati u lardu. Kod Allaha je, znači, broj mjeseci 12. Od vremena kako je stvorio nebesa i zemlju. I kaže u tom ajetu: minha arbatun hurum. I od tih mjeseci su 4 sveta. Pa su spomenuti sveti mjeseci, ali nisu, znači, poimenično pojašnjeni o kojim se mjesecima radi. Pa je to pojasnio poslanik sa osvijem, znači, u hadisima, kako došlo kod Buhari i kod Muslima, od Ebu Bekreta radijallahu ta'ala anhu, da je rekao da su, kaže poslanik sa osvijem, ezzemanu kad istedara ke hejetihi jevme khalaka Allahu samavati ulard. Esenetu isna ašara šahran. Minha arbatun hurum. Kaže, vrijeme se je vratilo u isto stanje u kome je bilo kada je Allah stvorio nebesa i zemlju. Šta su radili u pagani? Nisu htjeli da ratuju u Muharremu. Pa bi Muharrem odgađali.
Dođe Muharrem, kažu nije sada Muharrem, preskočit ćemo ga. Ostaćemo Muharrem, preskočimo ga ili idemo na drugi mjesec, ili ga pomjerimo nekada tamo naprijed prema, negdje prema Ređepu ili prema Džumadi i slično tome, pa se bore. Pa kad nema borbe, kažu sada je. Pa je tako kružio mjesec dok nije se vratio ponovo nazad gdje treba doći. Je tako? I kada je poslanik izrekao ovaj hadis, vratio se, znači, mjesec Muharrem na mjesto koje mu, znači, pripada. Kaže, četiri su sveta, tri su uzastopna. To su Zulqeade, Zulhidže i Muharrem. U Ređebu Mubare, alladhi bejne Džumada wa Šaban. I Ređeb Mudara, jedno pleme kome je pripisan taj mjesec, a to što su oni posebno pažno posjećivali tom mjesecu, znači nisu se borili u njemu, znači cijenili su ga više od ostali ljudi. Protivno je Ređeb, jel tako, mjesec svih ljudi. I on je odvojen. Pa je spomenuo, znači, četiri ta sveta mjeseca, a Hasan al-Basri i drugi učenjaci od Selefa su govorili da je najbolji od ota četiri sveta mjeseca Muharrem. Da je Muharrem, znači, najbolji mjesec od tih svetih mjeseci. I na to ukazuje hadis poslanika, sa osvrame, kome kaže da je najbolji, hadis kod muslima, tako najbolji post nakon Ramazana je post u mjesecu Muharremu. A najbolji namaz nakon noćno, nakon obaveznog je noćni namaz. Pa su riječi poslanika, sa osvrame, najbolji post poslije Ramazana je Muharrem, ukazale, znači, na vrijednost tog svetog mjeseca. Iako mnogi učenjaci kažu da misli se najbolji post ko posti cijeli Ramazan cijeli Muharrem mjesec onako u paketu cijeli, a ne samo, znači, pojedinačno ili rasprčano. Jer definitivno nije svaki dan u Muharremu bolji od svakog dana u drugim mjesecima, iako bilo mimo Ramazana. Mimo Ramazana, Ramazan je tu izuzet svakako. Jer, recimo, nije prvih 10 dana posta u Muharremu, nije bolje od prvih 10 dana u Zulhidžetu, je li tako? Niti je bolje od prvih 6 dana u Ševalu, ili 6 dana u Ševalu koje se postane, oni biti prvi. Niti je bolje, znači, dan Arefata je bolji od dana Ašure, post, jel ili nije? Jeste, on je skupljio, jel tako? I prošlo je narednu godinu. Znači, bolji je Arefat, dan Arefata, od najboljeg dana šta u Muharremu. Pa što onda mislite o drugim danima u Muharremu? Pa ne mora, znaš, da je svaki dan u Muharremu bolji, ali, znači, cjelokupno kada bi čovjek postio, znači, mjesec dana, onda bi ispalo da je najbolje da posti posle čega? Posle Ramazana, znači, najbolji post bio u mjesecu Muharremu, znači da čovjek u njemu puno posti. Iako, braćo, nije prenešeno od poslanika, sa osnovim, da je postio u Muharremu. Nema. Ima puno da je postio u Ševalu. Oprostite, u Šabanu. Postio ga je cijelog, osim malo dana. U nekim spredajama navodi cijeli, a u drugim spredajama navodi od Ajše, radijallahu ta'ala, je kazala, osim malo. Dan, dva, tri, nešto kratak nekakav prekid bio. A ukazao je da je najbolji post gdje u mjesecu, znači Muharremu. Pa je postio u Šabanu, a poticao ljude da poste u Muharremu. Islamski učenjaci kažu, na ovo imaju dva odgovora. Kažu, ili je poslanik sa osaname saznao za vrijednost posta u Muharremu pod kraj svoga života, pa nije imao prilike to sprovede, ili je bio u Muharremu često zauzet putovanjima, ili bolešću, ili džihadom, ili imao nekakvo opravdanje, pa nije se puno izlagao šta? Postu u tom mjesecu kao što je to činio u Šabanu. Ali nama je dovoljno tako kad dođe od poslanika, sa osvrame, kao riječ i ne mora doći kao djelo. Jer mi imamo poslanika, sa osvrame, da se klanja prije jacije 2 rekiata, jel tako? U smislu hadisa, jel tako? Da između svakog ezana i kameta ima 2 rekiata. A nema nigdje rivajeta da je poslanik, sa osvrame, klanjao prije jacije. Ni 2 ni 4 rekiata. Nema ništa o tome. Ali ima da nas je posta kao. E, isto je tako, znači, što se tiče posta, znači, u mjesecu Muharremu.
Pa je post, znači, u ovome mjesecu, znači, posebno vrijedan, a naročito, jeli, ovaj dan, jeli, u kome se danas nalazimo, ili sutra, ovisno, jeli, o takvimima i o procenama kada će biti, jel tako, kada je ovaj, kada je dana šure. A post je, braćo, među najljepšim i najboljim dijelima kod stvoritelja zavođan. Pogledajte zima, ovaj zimski period. Poslanik je, sallallahu alejhi ve sellem, rekao za zimu da je to hladni plijen. Hladni plijen uzmeš, kako došlo imama Ahmeda u hadisu, hladni plijen, uzmeš plijen, a nikakvog skoro truda da nemaš. Ko voli malo duže spavati ujutro i ko voli kajluliti poslije podne, prespavat će više od pola dana. I ostati će još 3 sata, jedva ćeš na 3 sata još postiš onako da si budan. Znači, lahko doći do nagrade. Kaže poslanik sa osamu hadisu koga bilježima muslim od Ebu Sejdi al-Hudrija, ko posti dan na Allahovom putu, Allah će udaljiti između njega i vatre 70 godina. Lice njegovo će udaljiti od vatre. Dan na Allahovom putu nije u džihadu. U džihadu svakako postivi. Bi na Allahovom putu, radi Allaha, postiš taj dan, zbog jednog dana Allah udali za tebi i džahnama 70 godina. I onda čovjek opet treba činiti loša djela da se približi džahnemu, popet postivi pa ga Allah udali. Znači, uvijek je Allahova milost veća od njegove kazne kojom kaže ono bojel, tako. A u hadisu Ebu Umame, koji je kod Tirmizije, kaže se da će Allah udaljiti između, napravit će hendek, znači ponor između njega i vatre, koliko između istoka i zapada. Tog jednog dana što postiš na Allahom put. Allah, oni ljudi koji su bili prije nas, sljedbenici Musa alejhi selam, ne znam, Šuajba i tako dalje, da su čuli, da su imali ovakve hadise, oni ne bi prekidali post. Oni postili dan i noć. Sve bi postili, da su imali takve nagrade. A to imamo mi. Što uzvišeni Allah zađer odlikovao umet poslanika, znači tim dobrim dijelima da može uzeti čovjek, ovaj, kako kaže Al-Mula, Ali Al-Qari, jedan poznati hanefijski učenjak, kada je citirao hadis, ima hadis kod Ebu Davuda, da čovjek koji se okupa petkom, pa ode u džamiju pješce i nejaše, pa se približi blizu imama, sluša hutbu i završi sa njim namaz, kaže, ima za svaki korak godinu dana posta i godinu dana noćnog namaza. Ti ideš do džamije, pješači 8 km, metar ti je korak, 1000 metara si prešao, 1000 godina noćnog namaza i 1000 godina ovaj posta imaš za to što si otišao pješice do džamije. Kaže, nisam nikad vidio ni čuo za hadis da objedinjuje tako, kaže, velika djela za tako, da kažemo pod navodnim znacima, malo učinjenu stvar, odnosno da je to čovjeku lahko sprovesti, a velika nagrada. I zamisli sad, odeš jedan put na džumu i vratiš se. I čovjek iz Nuhovog, ali islam naroda, kaže, robe moj, ja živeću ko moj poslanik, bar koliko je poživio, 950 godina. Toliko je živio definitivno. Šta ćeš ti sa svojih 95, ako doživiš? 10 puta imaš manji život, kažeš, otišao sam jedan put na džumu, imam 1000 godina noćnog namaza i 1000 godina posta bujrom. Kad to namiriš, javi mi se. Tako. Nagrada, blagodati koje su date vama, ummetu poslanika sa osam. I zato čovjek kada bi Allahu zahvaljivao, prva stvar koju treba zahvaliti poslije islama jeste to što je sljedbenik poslanika Muhammeda sa osam, potom što je sljedbenik sunneta, što je ehlu sunnet. Što te Allah nije okrenuo da budeš od onih koji će iskrivljivati njegove riječi, pogrešno ih tumačiti i koji će biti nesvjesno ili svjesno neprijatelji Kur'ana i sunneta. Kaže Ebu Umame, kaže, imam Nesai bliže u svome dijelu Mučteba sa ispravnim lancem, kaže, došao sam jednog dana kod poslanika sa osam i rekao, kaže, Allaho poslanič, kaže, uputi me, kaže, na dijelo koje je najbolje da ga radim. Kaže, alejke bi saum fe innehu la idle lehu, kaže, drži se posta, nema ništa kao post. I on sad gleda, to dobro jeste post u redu, malo nešto bolje, malo, ja bi ipak nešto malo. Ali ovo poslanič kaže, uputi me djelo koje je još bolje. Kaže, post, nema mu, kaže, ravno.
Nije prelazio dalje sa njim. Idi tamo, idi vamo, nego post i drži se post. A što misliš onda kada je post došao u danima koji su posebno ovaj znači ovaj koji su posebno tako precizirani i pohvaljen da je u njima post, jel pohvaljen? Kao što je, ne znam, jel dan Arfata i dan Ašure i 10 dana Zulhidžeta, jer je poslanik sa sam postio te postio te dana. Pa su odlike, znači, nama velike i mogućnost da zaradimo dobra djela, tu stvar dalje ostaje do čovjeka. Ha. I ne može čovjek, braćo, nikada zaraditi loši dijela i uraditi loši dijela koliko može uraditi dobri, kada bi radio jedno i drugo podjednako. Jer za dobra dijela bivaš uvijek više nagrađen. Loša djela, dobra djela blišu loša djela, a loša neće poništiti tvoja dobra djela. Dobro djelo je do 10 do 700 puta ali više od toga, a loše djelo ostaje jedno, uzviše i Allah ga ne mijenja robu. Došao je čovjek u vrijeme poslanika sa osreme, prišao, sjede u društvu Allahov poslanik sa ashabima, kaže Allahov poslanik, kaže, kod Buhari kod muslima predanje, kaže, ušao sam, kaže, u moj vrt, ušao u bašću i zatekao tamo jednu ženu. Kaže Allahov poslanik, kaže, sve sam, kaže, radio sa njom. Spominje kako je milovao, kako je poljubio, kako je, ali kaže, nisam učinio nemoral. Pa mu kaže, poslanik sa osreme, ništa, oborio glavu i šuti. Nema odgovora. Ne zna odgovor. Omer tu sjedi, Omer odmah, je tako, mrak pao na oči. Kaže, Omer, mimo Buhari i muslima došlo u predanjima, kaže, što se, kaže, otkriva, kaže, Allah ga pokrio, što ima pričati. A on došao kao pokajnik, kaže, Allahov poslanik, kaže, radi sa mnom šta hoćeš. Ja sam takav i takav, hoće čovjek da se očisti. Kao on ga mi dije kada je došla ona žena, jel tako? I kao kada je došao majiz, jel tako, da se očisti. Ljudi žele, učinio je grije, može učiniti prijestup. Ali vjernička duša teži ka tom oprostu od stvoritelja za ođel i da se kotariše do grija. Pa kaže, poslanik sam kaže, samo pogleda Omera očima. Znači, izraži svoje negodovanje. Omer, ja šutim. Što ti pričaš? A Omer isto tako želi da kaže, jer braćo, nije od sunneta čovjeku koji uradi nekakav grije ovaj, da to priča ljudima. Čak mu je bolje kada bi bila mjesto gdje se može sprovesti kazna da se pokrije, da šuti, da radi dobra djela. To malo oprosti. Pa je okrenuo se, pa je ovaj pozvao ga poslanik. Vrati se, pa mu je proučio, hajde, kome uzvišeni Allah zađal kaže, a inna hasanati udhimne sejjat. Zalike zikra i zakirin. Zaista loša djela, zaista dobra djela brišu loša. To je pouka onima koji žele pouku da uzmu. Loše djelo čovjek uradi i dobro djelo poput namaza, poput hađa, poput brišu, čak od nekih braća islamskih učenjaka, brišu i velike grije. I velike grije, kod nekih, kod većine ne briše. Kod većine za velike grijehe treba šta? Treba. Ali briše znači grijehe koje imamo Ahmeda po jednoj verziji, to je više ono šejh Albani i drugi, kažu čak i velike grijehe da briše, znači djelo koje čovjek uradi ovaj, i zato imaju svakako svoje imaju argumente. Pa kažemo da je čovjeku da uvijek može imati više i na sudnjem danu kada dođeš kad se budu djela vagala. Uzvišeni Allah će, braću, na sudnjem danu došlo u predanju pozvati čovjeka. I kazati mu, robe, zar nisi tog dana uradio tako i tako? Kaže, ja sam gospodar. Pa dobro, kaže, šta kažeš? Nema odgovora, šuti. Pa će ga Allah, azzeođele, približiti sebi i kaže mu ovako. Reci Allahu, gospodaru moj, kaže, bojao sam se ljudi, a znao sam da si ti milosti pređeš ne oprostiti. Pa ga poučava kako da se pravda. Razumijete? Ima li danas neko, dođete, neko ti sudi i kaže tebi, reci ovako i spasit ćeš se. Ma gleda samo da te slomi uzvišeni Allah i svoje velike milosti kaže robu, kaže, kaži ovako i ovako, pa će rob kazati, pa će mu prostiti. I ne samo to. Loša djela ulaike allazina yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat. To su oni čija će Allah loša djela pretvoriti u dobro.
Jer je došao u hadis kod Hakima da je rekao poslanik sasvim, bit će ljudi koji će na sudnjem danu poželiti da su imali što više loših dijela. Pa su ashabi naravno, jeli, odmah, jel tako, ta riječ kada dođe do tebe, jel tako, do tvojih učiju, odmah onako, u prvom onome mahu djeluje kao neispravna, nesvatljiva. Svako na sudnjem danu želi dobra djela, sad će biti jedna skupina koji žele loša djela. Kaže, to su oni čija će Allah loša djela pretvoriti u dobra. Pa je došlo selefa da će čovjek gledati na sudnjem danu, pogleda gore, sve loša djela. Pogleda dole u sahifu, sve loša djela. Nema ništa dobro. Vrati pogled gore, a ono sve loša preobražena u dobra. Pogleda dole, a ono sve loša preobražena, sve dobra djela. Milost Allahova. I zato, braćo, čovjek treba, Allah nam nudi tu svoju milost, na nama je samo da je uzmemo i da je prihvatimo. A ta milost je posebno, znači, izražena, kažemo, u ovim vremenima. Imamo, znači, ovaj hadise koji nam govore o vrijednosti ovoga mjeseca i ovaj posta u njemu, da tako da oni skupljuju od grijeha, šta? Prošlu godinu. I pogledajte sada, učenjaci kažu, šejhul islam Ibn Tejmije kaže, dan Arefata je Muhammedov dan, sallallahu alejhi ve sellem. A dan Ašure je Musaov dan. Pa kaže, budući da je Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, bolji od Musa, njegov dan iskupljuje i prije godinu i poslije godinu. Za razliku od Musaovog, znači šerijata, jer Musa nije na stepenu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, njegov dan iskupljuje samo prošlo godinu. Takva vam je znači odlika, ovaj, i zato neka ulema kaže, braće, da je naša ulema Muhammeda, ummeta Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, da je na stepenu poslanika Benu Israilu. Na stepenu poslanika, vjerovatno se ne misli da imaju stepen kao poslanice, ne može čovjek imati stepen kao poslanik, kako god da bilo, ne može to dostići. Ali jeste u smislu, znači, odlike, mi nemamo ti poslanika kao što su imali Benu Israil, jer njima su zaista dole, znači, poslanici, u jednom mahu nekoliko poslanika im dođe i ovaj, došla je u predanjima čak od Abdullah ibn Mesuda, kako spominje Ibn Džarir i drugi, da bi oni prije podne ubili 70 poslanika i posle podne prodavali na pijaci krompir i paradajzi i kao da se ništa ni desilo. Puno im poslanika dole. Mi nemamo toga, ali imamo, znači, imamo naša ulema, dolazi na mjesto tih poslanika, jeli, po vrijednosti u smislu tog, jeli, dostavljanja ljudima i pojašnjavanja. Pa je od odlika, znači, ovoga dana koji će biti, Allah najbolje zna kako je, ovaj, po svemu sudeći da će biti sutra. Znači da je dan Arefata, ovaj dan Ašure sutra. Tako je rečeno, je objavljeno, ja ne znam, ovaj, je li neko od braće Daja nešto ima protiv ovoga što ja kažem. Uglavnom, rečeno je da su pratili, da nisu mogli vidjeti, znači, u nedjelju pri nastupanju, znači, mlađaka se nije mogao vidjeti, tako da nije počelo, nego onda ispada sutra da je deseti. I tako stoji na stranici Islamske zajednice na Rijasetu, stoji, znači, tamo onim kalendarima, u vaktijama, stoji da je sutra dana Šure. Sutra. E sad, to kako je po kalendarima ispalo ovako, ja ne znam. Uglavnom, ko može postiti istra, dobro je, jer je, to je, braćo, veliki dan i ne treba čovjek da ga ostavi, jer je Allahov poslanik sa osreme dana Šure postio ga je u Mekki, u džahilijetu, sa Kurejšijama. Nije počeo sa postom Ašure u Medini. Kako se razumije iz hadisa Ibn Abasa, koji je kod muslima i kod drugi, već ima hadis kod Buharije od Ajše, kaže, postio je poslanik sa osreme dana Šure u Mekki sa Kurejšijama. Pa kad je došao u Medinu, zatekao je da ga poste Židovi, pa kaže, kakav je, kaže, ovo je hada jomu saleh, kaže, ovo je dobar dan, jedan lijep dan, dobar dan, u kome, kaže, Allah spasio Musa alejhi salam od njegovog neprijatelja. Kaže, ja sam preči, pa je postio i naredio da se posti. Pa je postio i naredio da se posti. Znači, pa je post, braćo, mjesec ovoga dana Ašure bio u prvo vrijeme prije propisivanja Ramazana, bio je vađib. Moralo se postiti. Čak je naredio u jednoj predaji ljudima, ko je jeo danas, neka ne jede više ostatak dana. A ko nije jeo, neka posti, ovaj danas je dan, kaže, Ašure. Pa je nakon toga propisivanjem Ramazana dokinut, šta? Dokinuta je obaveza posta Ašure. Sunnet. Iako je kod islamskih učenjaka poznato, braćo, razilaženje, kod učenjaka islamske jurisprudencije, sulfika, razilaze se kada se dokine vađib.
kada se vađib dokine, da li to, da li sada to dokidanje pada na stepen sunneta ili, ili nestaje, biva mubah ili nešto tako. Znači nisu jedinstvene u mišljenju da kada se vađib dokine da ostane da biva sunnet. Nego neki kažu šta, to više ne treba da tako praktikovati. To je, to je stav koga? To je stav imama Ebu Hanife. Ebu Hanife kaže nema akike. Zašto nema akike? Kaže zato što je kurban, klanje kurbana je dokinulo šta? Akiku. Pa se znači nije, pa znam, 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 vidim. Vidjeli smo večeras. Ovaj. Ali imate, kod Ebu Hanife se navodi da je rekao, da je, pripisujem za je kazao da je akika bidat, to nije tačno. Nigdje u hanefijskim fikhama, knjigama fika ne stoji da je akika bidat. Nego stoji, znači da je dokinuto. A mnogi kažu da je muba. Mnogi hanefije kažu da je muba. Ali to da je bidat, to on ne kažu. Iako se to pripisuje, jeli, slušao sam ovako na predavanjima da pojedini spominju da je to, nije, ne kažu oni da je to, da je to bidat. Znači da ne bi čovjek ispravo da praktikuje bidat, što je sunnet, nisu oni to kazali, učenjaci hanefijske pravne škole. Dobro. Znači, pa je poslanik sasvim naredio da se posti, pa nakon kada je propisan ramazanski post, kaže, ko želi da posti ovaj dan, neka posti, ako ne želi, ne mora postiti. Pa je tako, znači, ostalo na kraju, ali to nam, znači, ukazuje, znači, na vrijednost posta, znači, u tom, jel u tom danu. Kaže Ibn Abbas, nisam vidio poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, nikada da više ciljano pazi ovaj dan i ovaj mjesec da posti u njemu. Koji dan? Ašure i mjesec Ramazan. Nije Muharram. Ramazan. Jer rekli smo da poslanik nije postio šta u... Se zaboravio što smo kazali. Rekli smo da nije postio u Muharramu, je li tako? Pa je ciljano postio šta? Ašuru i čekao, znači, Ramazan da ga ispusti. Pa je ovaj... znači, veli, i ovaj se dan, braćo, može postiti. Može se postiti na nekoliko načina. Može se postiti da čovjek posti dan prije Ašuru i dan poslije, znači 9. 10. 11. I o tome ima hadis kod imama Ahmeda, on je daif. Hadis nije ispravo. Možete postiti 9. i 10. I o tome imate hadis Ibn Abbas, kod muslima i kod drugi. I to je najispravniji način posta. Možete postiti 10. i 11. Znači, četvrtak i petak, je li tako? Sada. To bi bilo radi razlikovanja. Pošto je poslanik sam rekao, ako doživim narednu godinu, postiću i 9. dan. Ali nije. Uzvišen je Allah propisao poslaniku slavom da živi do naredne godine. I o tome znači nema hadisa, ali bilo bi radi razlikovanja. Pa ko ne bi postio 9. da posti 11. i 10. nema smetnje. I imamo post samo 10. Kaže, ja samo Ašuru postim. Tako. Ko je ona, ja sam što rekao, neću dodati, neću oduzeti. To, taj dan ja postim i to je to. Oko toga se ulema razilazi. Da li je to mekruh ili nije mekruh? Šejh Usam Ibn Tejmije odabrao mišljenje da je to mekruh. Znači da je mekruh posti samo Ašuru, pona osoba bez posta prije ili poslije. Ispravno je, vallahu alem, da nije. Se može postiti, ko želi posti samo dan Ašure, ne želi u ništa više posti. Ako Bog da ima nagradu koja mu obećana u hadisu, ako bude ili iskren u svome nijetu. Pa je ovaj dan, znači, veliki dan i uzvišeni Allah je u njemu spasio ovaj poslanika Musa a.s. od Firauna i od njegovih neprijatelja, pa postiti Allahu i zahvale zbog to, mi kada bi jel tako, mi proglasimo dan žalosti zbog nečega što se desilo, jel tako, čovjek jedan dan u životu nikad ne pamti i spreman bio da ga posti cijelog života radi nekakve velike, u danu kome se oženio, jel tako, ne znam, nešto ste mi ovaj neodlučni ste mi, ali o tom potom, ili dan nekakav u životu koji mu je naišao lijep dan. Pa dobro, ima li ljepši dan od toga da uzvišeni Allah spasi Allahovog poslanika, jednog od peterice, od Ulul Azmi min ar-Rusul. Da ga spasi i da potopi Firauna i da ostane, znači, poukom svim ljudima koji dolaze nakon njega. Pa nema prečeg dana. Pa mi postimo taj dan iz zahvale Allahu što je spasio Musa alejhiselam i slijedeći našeg poslanika sasvim u toj praksi. A blago se braće onome ko bude sunetlija u vremenu kada ljudi traže se negdje neko nešto kopka. Svako vidiš negdje zabio se negdje kakav kutak i kopka, ne bi li sebi šta iskopkao nekakav novi islam. Nemaš ništa novo iskopkati živ bio, osim ono što je već davno iskopano na gomili, samo trebaš uzeti s te gomile velikog sto hajra i ići svojim putem. Staviš sebi na leđa koliko možeš ponijeti
i ideš svojim putem. Nema potrebe da ti izmišljaš ništa novo. Ali to je ono što je Abdullah ibn Omar rekao, kaže, a koliko su muslimani, kaže, čudni i strani među sledbenicima drugih religija, tako je zabilježio Ebu Nuajm u svom Hilije od njega. Koliko su, kaže, čudni i strani među sledbenicima drugih religija, kaže, toliko su, kaže, ehlu sunnet strani među muslimanima. Ti kad kažeš, ja sam sunija od ehlu sunneta od džemata, uf, kaže, a kog su tarikata? Pa tarikata Muhammeda sam, ne, kaže, nema tog tarikata. Imaju drugi tarikat. Ima tarika, tarika, je li tako, tarik je put kojim se ide, jedan put kojim se ide. A nema 10 puteva, nema 10 islama. Nema islama u bojama i u razno raznim verzijama, islam je jedan. Obuhvatajući, je li tako, ono što je došlo u njemu od razilaženja među našom ulemom i slično tome. Pa je čovjeku blagodat da ga uzvišeni Allah uputi u islam, prvo, ali mu je nakon toga blagodat skoro kao ta prva da ga uputi da bude sunija. Jer doći pred Allaha azzurđel sa islamom koji nije poznao i Ebu Bekri, Omer i Osman i Alija i Muavija i Mujahid i Katade i ulema kroz generacije. Kakav je to islam? Kome će taj islam koristiti? Praktikovanje islama koje nisu poznavali najbolji ljudi. Kako kaže Imam Malik, ono što nisu poznali učesnici Bedra, to ne može biti islam nikako. Učesnici Bedra bili i učesnici Uhuda i desterca koji su obrojeni džennetom i nakon toga ashabi i tabin prošli kroz generacije i niko to nije poznavao i ti takvim islamom dođeš ne znam koliko da si iskren, neće to biti prihvaćeno jer ti fali onaj drugi šart, a to je da bude po sleđenju poslanika sa osam. Onem Allah te barek da vas učini od onih koji slušaju.